davanja 11. jula. Po protokolu sada slijedi odavanje počasti i polaganje cvijeća za nevino ubijene Srebrenčane u julu 95. godine. Polaganje cvijeća obavit će se u sakralnom dijelu Memorijalnog centra Potočari na Memorijalnom kamenu. I dalje smo u direktnom TV prijenosu ovdje uživo iz Potočara, iz kruga Memorijalnog centra Potočari. Okončan je prvi dio obilježavanja 16. godišnjice genocida u Srebrenici komemorativnim skupom na koji smo čuli obraćanja brojnih domaćih i inozemnih zvaničnika. Kako sam i rekla, ove godine prvi put nakon višegodišnjeg insistiranja srebreničkih majki i udruženja porodica žrtava Srebrenice, organizacioni odbor za obilježavanje 11. jula odlučio je da komemorativni dio programa odvoji od vjerskog dijela programa da bi se spriječilo i onemogućilo da se na mezarju i u krugu Memorijalnog centra drže prethodnih godina bespotrebno dugi i neprimjereni politički govori. Nakon obraćanja koje smo čuli iz prostora nekadašnje hale fabrike akumulatora gdje su bili smješteni holandski vojnici UNPROFOR-a, trebalo bi uslijediti odavanje počasti ispred 613 tabuta i polaganje cvijeća i vijenaca za nevine žrtve ispred memorijalnog kamena u Memorijalnom centru Potočari. Znači, današnji dan proglašen je danom žalosti u Federaciji Bosne i Hercegovine i distriktu Brčko, ali ne i na teritoriji cijele države Bosne i Hercegovine, jer o tome nema konsenzusa već godinama u državnom parlamentu. Prošle godine, neposredno pred 15. godišnjicu Srebreničkog genocida, Narodna skupština Republike Srpske odbila je usvojiti rezoluciju kojom se osuđuje zločin u Srebrenici. Međutim, Evropski parlament proglasio je 11. juli, tada danom sjećanja na Srebrenicu. Rezolucije kojima se osuđuje zločin u Srebrenici usvojene su u parlamentima zemalja regiona Srbije, Hrvatske, Crne Gore i Makedonije. Ovdje u Memorijalnom centru Potočari prvih 600 identificiranih žrtava genocida je pokopana 31. marta 2003. godine. Tada je sagrađen Memorijalni centar, otvorio ga je bivši američki predsjednik Bill Clinton. 289 žrtava našlo je svoj mir 11. jula, također 2003. godine, na 8. godišnjicu genocida. U septembru 2003. ukupano je 107 žrtava. Tužne brojke dalje govore da je 2004. svoj smire našlo 338 muškaraca, dječaka i staraca. 2005. godine, na 10. godišnjicu zločina, obavljena je dženaza za 610 žrtava. 2006. 505, 2007. 465, 2008. 307 žrtava, prije dvije godine 534 žrtve, prošle godine na 15. godišnjicu njihov najveći broj 775 žrtava genocida u Srebrenici. Ono što ovu godišnjicu 16. srebreničkog genocida možda najzgled čini drugačije od prethodnog, čuli smo i u govorima domaćih međunarodnih zvaničnika, jeste činjenica da je najodgovorniji optuženik za genocid i ratne zločine počinjene ovdje u Srebrenici u Bosni i Hercegovini, Ratko Mladić, završio iza zatvorskih rešetaka pritvora u Ševeninginu. Također, veoma značajno da je prije 6 dana, 5. jula, u apelacionom sudu u Hagu donesena presuda kojom je država Holandija proglašena odgovornom za smrt troje Bošnjaka, jer ih je holandski kontingent mirovnih snaga UN-a predao u ruke pripadnika Vojske Republike Srpske.
Odluka je tu bila po žalbi koju su uputili nekadašnji prevoditelj UNPROFOR-a. UNPROFOR-ovog holandskog batovina u Srebrenici Hasan Ivanović i članovi porodice Rize Mustafića. Svjedočenje njegovog sina Damira mogli ste čuti u našem otvorenom programu. Muhanovići su strane pripadnika Vojske Republike Srpske ubijeni. Hasan Muhanović je tog jula 1995. ostao bez oca, majke i mlađeg brata. Ubijen je i predan u ruke Vojske Republike Srpske Rizo Mustafić, koji je bio električar u UN-ovoj bazi. Ovaj apelacioni sud odlučivao je o žalbi. Faktički pravna bitka porodice Muhanović i Mustafić trajala je gotovo 10 godina. Žalba je uložena na presudu prethodnog okružnog suda, po kojoj Nizozemska nije povrijedila obavezu zaštite njihovih bližnjih time što je predala snagama Vojske Republike Srpske pod zapovjedništvom Ratka Mladića članove njihovih najužih porodica. Prva presuda okružnog suda u Hagu, prema kojoj su Ujedinjeni narodi, a ne holandska vlada, imali isključivo zapovjedništvo i kontrolu nad holandskim bataljonom, time bili odgovorni za sudbinu izbjeglica kojima je ponuđena zaštita u bazi UN-a u Potočarima, kada je takozvana zaštićena zona UN-a pala u ruke Vojske Republike Srpske. Holandske takozvane plave kacige naredili su Ibri, Nasihi i Muhamedu Muhanoviću, te Rizi Mustafiću, da napuste bazu UNPROFOR-a u kojoj su našli utočište. Holandskim vojnicima stavlja se na teret da su skrštenih ruku promatrali kada su žene i mlade djevojke odvođene i silovane, a muškarci i mladići selektirani i kasnije masovno poubijani. Hasan Muhanović i porodica Mustafić tvrdili su da je holandska vlada bila odgovorna za djelovanje bataljona Dutchbata. Odvjetnica i pravna zastupnica ovih porodica tvrdila je tokom cijelog postupka da su holandska vlada i zapovjedništvo Dutchbata vjerovatno bili svjesni sudbine civila kada su ih predavali generalu Mladiću, ali su se u prvom redu, tako je rekla, brinuli za sigurnost svojih vojnika, a ne civilnog stanovništva zbog čije zaštite su 1995. godine bili stacionirani tamo. Presuda izrečena prije 6 dana zapravo upućuje da su vojni zapovjednici holandskih snaga UN-a u Srebrenici ključne odluke donosili izvan lanca zapovjedanja UN-a. Ova sudska odluka zaista bi mogla predstavljati značajan presedan u nastojanjima još 200 porodica srebreničkih žrtava da dokaže odgovornost Holandije za tragičnu sudbinu hiljada ubijenih Bošnjaka u Srebrenici. Najodgovorniji za egzekuciju više od 8000 Bošnjaka zaštićene zone UN-a, nekadašnji komandant Vojske Republike Srpske general Ratko Mladić je nakon 16 godina skrivanja i bijega iza rešetaka pritvora Haškog tribunala. Uhapšen je 26. maja ove godine u Srbiji u selu Lazarevu kod Zrenjanina. U pritvoru je tribunala od 31. maja kada su ga vlasti Srbije, iako su svojevremeno tvrdili da Mladić nije tamo, predale Haškom sudu. Optužnica protiv Mladića ima 11 tačaka. Dvije tačke. Mladić je optužen za genocid u Srebrenici i još 8 općina u našoj zemlji, a u ostalih 9 tačaka na teret mu zastavljaju progon, istrebljenje, ubistva, deportacije, prisilno premještanje, terorisanje, nezakoniti napadi na civile i uzimanje talaca. Prvu optužnicu protiv Mladića zbog genocida nad Bošnjacima u Srebrenici tribunal je podigao 25. jula 1995. godine. Prvi put se pred sudskim vijećem koji predsjedava sudac Alfonso Ori prije nešto više od mjesec dana pojavio. Tada je njegovo izjašnjavanje o krivici odloženo do ovog 4. jula. Trećeg juna Mladić je optužbe koji su mu predočene nazvao gnusnim i monstruoznim. Prije 7 dana, kada se drugi put pojavio u sudnici Haškog tribunala na ročištu izjašnjenja krivnje,
Odbio je uopće da se izjasni u krivici i sasluša tačke optužnice koja ga tereti za genocid u Bosni i Hercegovini. Nije želio ni da ćuti dok sudija govori, pa je po nalogu predsednika vijeća udaljen iz sudnice. Predsedavajući sudija Alfons spori, potom je po pravilima tribunala u odsustvu optuženog u spisu uveo da je Mladić izjavio da nije kriv. Podsjetimo se i presuda koje su izrečene također, a odnose se na ovaj stravični zločin počinjen u julu 1995. godine u Srebrenici. Zločin se spominje i u presudi Međunarodnog suda pravde u Hagu, izrečeno je 26. februara 2007. godine, po tužbi naše zemlje protiv Srbije i Crne Gore. Ova presuda nedvojbeno je potvrdila da je u Srebrenici genocid počinjen, da su ga počinile snage Vojske Republike Srpske, a Srbija je proglašena odgovornom za nesprečavanje genocida i nekažnjavanje počinitelja. Za zločine počinjene u ovoj nekadašnjoj zaštićenoj zoni UN-a do sada su odgovarale 24 osobe, kojima se tribunal u Hagu i sud Bosne i Hercegovine izrekli gotovo 500 godina, te dvije doživotne kazne zatvora. 20. juna prošle godine izrečena je povijesna haška presuda. Izvan svake sumnje dokazan je srebrenički genocid. Tada je Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju donio presudu sedmorici vojnih i policijskih dužnosnika Vojske Republike Srpske za zločine počinjene u Srebrenici i Žepi prije 16 godina, osudivši ih na zatvorske kazne u rasponu od 5 godina do doživotnog zatvora zbog genocida u Srebrenici. Citiraću jedan dio iz presude koji kaže da opseg i priroda ubilačke operacije, stravičan broj ubistava, jasna namjera, vidljiva iz dokaza da se eliminira svaki bosanski musliman koji je uhapšen ili koji se predao, pokazuje izvan razumne sumnje da je riječ o genocidu, objavio je tada Haški tribunal. Sud je osudio Vujadina Popovića, bivšeg pomoćnika zapovjednika za sigurnost u Drinskom korpusu Vojske Republike Srpske, i Ljubišu Bearu, bivšeg načelnika za sigurnost glavnog štaba Vojske Republike Srpske, na doživotni zatvor. Dragu Nikolića je osudio na 35 godina. On je bio bivši obavještajni oficir Zvorničke brigade. Radivoja Miletića, bivšeg zamjenika načelnika glavnog štaba Vojske Republike Srpske, na 19 godina. Ljubomira Borovčanina, bivšeg zamjenika zapovjednika specijalne policije MUP-a Republike Srpske, na 17 godina. Milana Gveru, bivšeg pomoćnika zapovjednika za